120 sekundi. Televizije Banat. Prema zvaničnim podacima, u Vršačkoj COVID ambulanti zaključno sa 31. majem urađeno je 5937 pregleda odraslih, 5278 kontrolnih pregleda, 3013 prvih pregleda dece i 1028 kontrolnih pregleda. U opštoj bolnici Vršac hospitalizovano je ukupno do sada 1300 pacijenata zaraženih virusom COVID-19. Borba i prevencija protiv ovog virusa započela je aktivnom imunizacijom 8. januara tekuće godine i traje i dalje. Dato je ukupno do kraja juna meseca 35.054 doza vakcina, od toga 17.139 lica primila su obe doze, što je oko 48% našeg stanovništva. U poslednje dve nedelje, prema podacima, nema ni jednog COVID pacijenta. Gradski muzej Vršac od 19.00 organizuje promociju naučnog časopisa za istoriju društvene i humanističke nauke pod nazivom Acta Panonica. Ovaj časopis ima za cilj da promoviše vrednosti banatskih studija u njihovim raznim aspektima, kako u prošlosti, tako i u sadašnjosti, objavljivanjem rezultata savremenih naučnih istraživanja. Književna opština Vršac ove godine priređuje iznenađenje Vrščanima kupačima na gradskom jezeru Drvo života. Književna opština Vršac moli sugrađane da knjige pozajmljuju, pročitaju i vrate na Drvo života. Radno vreme gradskih bazena je od 10 do 19 časova, cena karte 250 dinara za odrasle, 100 za decu i penzionere, dok je za đake generacije ulaz besplatan. Javno-komunalno preduzeće 2. oktobar ove nedelje nastavlja sa snimanjem bunara u seoskim naseljima. Danas 6. jula bunar u Vojvodincima i u četvrtak 8. jula bunar u Ritiševu. Naseljena mesta će se snabdevati vodom putem cisterne dok se radovi ne završe. Očekivano vreme trajanja radova u oba naselja od 7 do 17 časova. Vreme danas u Vršcu i okolini toplo i stabilno, slab veter promenljivog pravca. Jutarnja temperatura oko 21 stepen, najviša dnevna do 35. Televizija Banat, informativni program, realizuje s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.